U istočnom Sarajevu juče je održan sedmi skup ljubitelja automobila. Organizator Željka Blagojević kaže da su učesnici skupa ljubitelji četvorotočkaša iz Bosne i Hercegovine i Srbije, koji su se takmičili u nekoliko kategorija. Styling, to jest izgled automobila, će se ocjenjivati DB drag takmičenje, to jest jačina muzike u automobilu, i izduv, to je jačina izduva iz automobila. Biće tu još nekog sadržaja koji će biti jako zanimljiv. Dosta takmičara smo morali da odbijemo jer dolazi Srbija, čitava Bosna i Hercegovina. Dosta ljudi ne zna kod nas ovdje, pogotovo u Sarajevu, šta je to styling automobila i za to takmičenje. Ja bih volila da se to malo više posjećuje i da to malo se na veći nivo digne. Modifikovanje automobila rasprostranjen je hobi širom svijeta. Zaljubljenici u četverotočkaše često žele da se njihovo vozilo razlikuje od ostalih, a to je slučaj i kod Amila Ćosovića iz Sarajeva. Ove godine ja i žena radimo na zajedničkom projektu, to je Seat Ibiza. Takmičimo se u stylingu, znači auto smo obložili folijom, spustili, stavili druge felge, uredili gepek, uredili motorni prostor, uredili interijer i tako polako radimo, kao i svi ostali koji su ovdje danas. Za najbolje učesnike skupa ljubitelja automobila pripremljeni su poklon paketi i pehari. Ulaz na skup bio je simboličnih 5 maraka, a sav prikupljeni novac usmjeren je za liječenje Miloša Božovića i Magdalene Vlaški, kao i za štićenike dječjeg doma na Bjelavama.